Tokom večernjih sati sinoć je na jednoj zgradi koja se nalazi na Ljubičkeju došlo do požara na 8. spratu. Na lice mesta brzo su stigle 4 ekipe vatrogasaca koje su lokalizovale požar. Oko 18 časova i 40 minuta vatrogasci spasioci su dobili dojavu da je na 8. spratu požar. Brzo su intervenisali, došli sa 4 vozila, evakuisali celu zgradu. Pomogao nam je i predsjednik kućnog saveta, ugasili smo struju, povređenih nema. Požar je lokalizovan iako je veoma teško i nepristupačno prići ovoj zgradi i ovom spratu. Materijal od koga je krov urađen je tegola i drugi lako zapaljivi materijal, pa se plamen brzo širio, izjavio je Bratislav Zečević, načelnik štaba za vanredne situacije grada Čačka.